Hvala. Evo nas danas ovdje u ovoj ustanovi, odakle je krenulo sve rušenje predrasuda i podizanje svijesti. Onaj događaj koji se desao u januaru 2020. godine, prvi put u Europi osobe sa Downovim sindromom imali su priliku da odigraju predstavu, da se predstave pred 150 ljekara, gdje su upoznali se uživo šta je to život osobe sa Downovim sindromom. Evo nas ponovo ovdje danas, gdje se veliki događaj, svečanost, dodjela nagrada iz Moskve. Sa našim prijateljom dugogodišnju saradnju imamo i čiju smo pomoć i uspjeli da dođemo do prvi puta do Moskve, tako i sada drugi puta došli smo i pobijedili smo. Čovjek koji je organizao prvu fudbalsku reprezentaciju, sastavljenu iz osoba sa Downovim sindromom iz Srbije, Crne Gore i Republike Srpske. Čovjek koji je organizao prvu fudbalsku utakmicu sa vladom Republike Srpske, odnosno ministrima. Čovjek koji je organizovao i pomogao da se formira prvi ženski tim fudbalskih osoba sa Downovim sindromom, koji je požrtvovano svo vrijeme brinuo o osobama sa Downovim sindromom tokom ove pandemije, koji je učestvovao u više niz radionica i ono što je najbitnije, organizovao je susret, online susret sa najvećom ruskom organizacijom, Downside Up, gdje smo uspostavili saradnju. Zahvalnost tom čovjeku, osobe sa Downovim sindromom, danas će uputiti što će ga proglasiti za njihovog ambasadora. Osoba sa Downovim sindromom je ispunjena ljubavlju i prepoznala je da je to njihov prijatelj. I na današnji dan bit će dvostruko slavlje, znači osobe sa Downovim sindromom, njihov prijatelj će ponovo podijeliti diplome iz Rusije, zlatne medalje, i oni će uručiti njemu svoje proizvode, osobe sa Downovim sindromom, što proizvode ljekovita vina, znači pripravke od ljekovitog bilja. To što smo u saradnji sa Ministarstvom zdravlja postigli i osposobili osobe sa Downovim sindromom da postanu pčelari. I na današnji dan donijeli smo iz Rusije protokol, kako on nazivaju naredbu Ministarstva zdravlja, kako se saopštava dijagnoza na urođenoj osobe sa Downovim sindromom, ko prisustvuje u tom timu i na koji način se to dešava. Mi znamo da tokom ovih godina su nastali ti problemi gdje se, kada se saopšti šta je to Downovim sindrom, o tome se priča da to nije dobro, da to ne valja, da to ne može. Evo, mi, zahvaljujući našem prijatelju, profesoru doktoru Vladi Đajići, po ne znam koji puta dokazujemo da smo mi ljudi. I ono što je nam obećao profesor, da će se doći do, da je u pregovorima za zapošljavanje, prvo zapošljavanje osoba sa Downovim sindromom, pošto smo ih radno osposobili. Niko ne može da prevari osobe sa Downovim sindromom, oni prepoznaju pozitivnu energiju i dobrotu i plemenitost ljudi. To su prepoznali u ovom divnom čovjeku i uz znak zahvalnosti oni ga proglašavaju ambasadorom svih osoba sa Downovim sindromom, kako bi se i one uključile u program socijalne rehabilitacije koje mi sprovodimo. Kako je izgledalo takmičenje, da li je bila velika konkurencija? Nažalost, ovaj put smo isto bili online. Bile su sve pravoslavne zemlje na takmičenje, međunarodno takmičenje. Mi smo drugi puta u Rusiji načinili od ovog festivala, kroz istoriju čitao, prvi puta inkluzivnu, živu, znači festivalsku radnju, gdje su oni bili jedine osobe sa smetnjama u razvoju, učestvovali su u kategoriju sa studentima, ravnopravno rame uz rame, i osvojili su ponovo nagradu. Znači, mi smo predstavili tradiciju Republike Srpske, vaskršnji ručak, osobe, znači kuhari koji su prošli edukaciju, oni su predstavili se sa tradicionalno, znači ručkom, gdje smo u recept dobili iz manastira Gomionica, isto što nam je obezbijedio naš prijatelj Vlado Đajić, gdje smo tradicionalne recepte pravili, znači čorba janjeća, pjetao na poseban način koji se tretira za Vaskrs, štrudla domaća, šape i pita sa salatom. I kada smo, znači, predstavili se tamo, Rusi su bili i određene zemlje uživo, mi, nažalost, nismo mogli ići zato što sa pasošom Bosne i Hercegovine još uvijek nije dozvoljeno ulazak u Rusiju, pa su, znači, naš video će biti, ko što će biti danas prikazan, pušten je tamo i ponovo su Rusi rekli bravo. Mi smo dobili od grada Moskve, znači, priznanje za sprovođenje rehabilitacije, socijalne rehabilitacije osoba sa Downovim sindromom. Okay. Hvala. Hvala, gospodine Đajiću.
Dobar dan svima, ja vas pozdravljam, zahvaljujem što ste danas ovdje. Za svoj humani rad dobio sam brojna priznanja, odlikovanja i medalje, ordene i tako dalje, ali ovo danas mi je posebno i jedno od najdražih. Evo, dobio sam povelju da sam ambasador osoba oboljelih od Downovog sindroma i to mi jedno, puno mi znači i daje mi podstrek da nastavim dalje. Mnogi misle da ja pomažem njima, međutim oni su pomogli mnogo i meni. Radeći sa njima i posmatrajući ih, naučio sam da postoje mnogo vrijednije stvari od onih koje mi svakodnevno mislimo da jesu. A shvatio sam istovremeno da smo mi svi limitirani u bilo kojem pogledu i da ovaj nedostatak koji oni imaju možda u nekom motornoj pokretljivosti, oni su nadoknadili nečim što je većina ljudi danas u ovom savremenom svijetu izgubila, a to je ljubav, radost i sreća kada ostvare nešto što možda za nekog svakog čovjeka običnog ništa ne znači. Ja sam srećan što sam imao priliku i zahvaljujem gospodinu Jeliću i svim mojim drugarima koje izuzetno volim i cijenim i zahvaljujem za sve ono što sam spoznao od njih radeći sa njima. To je mnogo vrijednije od onog što danas čovjek misli da ješte. Hvala vam još jednom i za vama novinarima koji ste bili uvijek tu i promovisali naše zajedničke akcije i obećavam da će ih biti još. Pozivam i sve druge stanovnike da budu ovakve osobe i da shvate da život nije ono što danas se čini nama da ješte. Hvala puno. Evo, gospodin Đajić, samo jedno pitanje nije u vezi sa temom. U Federaciji BiH se pojavila inicijativa